da odnos je relativno narušen, to jest mislim da bi taj Hrvatski nogometni savez trebao malo ipak dati puno više prostora tom malom nogometu, to jest fucalu, jer ipak taj fucal u Europi i u svjetskim prvenstvima vidimo u svim drugim državama funkcionira puno bolje, organiziranije. Ali opet je to bi možda i problem samih nas, malo nogometaša i naše organizacije, komisije, da se sami ujedinimo i napravimo jedan projekat prema HNS-u pa da mu damo gotov proizvod pa da oni to pokušaju podržati. Ali radite li po tom pitanju? Pa radimo, pokušavamo se organizirati ti klubovi, iako je teško, naravno da to je cijela Hrvatska ima dosta, teško je se 12 predsjednika u istoj stvari dogovoriti. Tako da jednostavno možda naša neorganiziranost pridonosi tome da imamo neki loši status u Hrvatskom nogometnom savezu. Da.